Svih 55 biračkih mesta na teritoriji opštine Paraćin zatvoreno je u 20 sati, a izborni proces je protekao bez problema i bez prijavljivanja težih nepravilnosti, kaže predsednica opštinske izborne komisije Aleksandra Antić. Sva biračka mesta su zatvorena na vreme. U 20 časova. Izborni dan je protekao u najboljem redu, nije bilo prijavljenih većih nepravilnosti i glasanje je sprovedeno u fer i korektnoj atmosferi. Pravo glasa za danas održane predsjedničke i vanredne parlamentarne izbore u opštini Paraćin imala su 47.154 birača, a poslednji presek rađen je u 18 sati. Nakon izvršenog poslednjeg preseka, a to je do 18 časova, izlaznost je 45,6%, što je ukupno 21.485 izašlih birača. Predsednica opštinske izborne komisije u Paraćinu Aleksandra Antić kaže da se prvi preliminarni rezultati mogu očekivati sutra. Mi sada očekujemo biračke odbore, odnosno da se izvrši primopredaja izbornog materijala između lokalne izborne komisije i biračkih odbora posle glasanja, tako da će verovatno to trajati do kasno u noć. Opštinska izborna komisija ima rok do 7. aprila u 20 sati za dostavljanje konačnih rezultata glasanja za područje opštine Paraćin Republičkoj izbornoj komisiji. Lokalna izborna komisija je dužna da u roku od 96 časova od zatvaranja biračkih mesta dostavi Republičkoj izbornoj komisiji zbirni izveštaj o rezultatima glasanja za sva biračka mesta koja se nalaze na njenoj teritoriji i to mora uraditi bez odlaganja. Izbori su protekli u fer i korektnoj atmosferi, zaključuje Aleksandra Antić. Inače, svoje izborno pravo rano jutros, brzo nakon otvaranja biračkih mesta, iskoristio je predsjednik opštine Paraćin Vladimir Milićević, koji je glasao u mesnoj zajednici Centar, zatim Slavica Jovanović, predsjednica Skupštine opštine Paraćin i narodni poslanik iz Paraćina prethodnog saziva Narodne skupštine Predrag Milošević, koji su glasali u mesnoj zajednici Gvoždak.